Švajcarska firma Zeohem iz svjetske poznate grupacije CPH gradi fabrike u Zvorniku. Više detalja imaju kolege iz Bijeljine, odakle se javlja Vesna Vuković-Durić. Polaganjem kamena temeljca u blizini Alumine, koja je dugogodišnji partner Zeohema, ozvaničena je izgradnja pogona za proizvodnju specijalnih zeolita i silikatnih gelova za hemijsku industriju. U izgradnju fabrike Švajcarci će uložiti oko 10 miliona franaka i zaposliti 50 radnika. Dugogodišnja uspješna saradnja Zvorničke Alumine sa švajcarskom firmom Zeohem bila je presudna da kompanija CPH zatvori fabriku na Ciriškom jezeru i otvori pogon u Zvorniku. Alumina je dugogodišnji snabdjevač sirovine za proizvodnju kojom se bavimo. Menadžment kompanije odlučuje da se fabrika otvori ovdje zato što je sirovina na dohvat ruke i tako je učinjeno. Fabrika će zapošljavati 40 do 50 radnika i ostvariti mjesečnu proizvodnju nekoliko miliona švajcarskih franaka. Investitori u zemljama u kojima ulažu kapital traže povoljne uslove za rad, političku stabilnost, poštovanje zakona, što manje birokratije i niske poreze. Vi ste ispunili te uslove, rekla ambasadorka Švajcarske u Bosni i Hercegovini. S ovim vašim korakom vi jačate bilateralne ekonomske odnose između naših zemalja i otvarate radna mjesta. To je dobro ne samo za Zvornik, nego i cijelu BiH. Izgradnja fabrike Zeohem je prva greenfield investicija jedne strane renomirane kompanije na području Zvornika, čija gradnja može biti primjer i drugim investitorima. Očekujemo da će neka svoja pozitivna iskustva iz saradnje sa gradskom upravom, saradnje sa ministarstvima Vlade Republike Srpske prenijeti i nekim drugim investitorima švajcarskim i ostalim s ovih prostora. I fabrika Alumina gradi novi pogon koji će zapošljavati oko 250 radnika i bit će prateći za proizvodnju u švajcarskoj fabrici. Mi osvajamo kod sebe 10 novih proizvoda koje ćemo prodavati dijelom ovoj firmi, a dijelom ćemo izlaziti na svjetska tržišta. Mi smo sa Zeohemom, kao kompanijom koja nam je sad strateški partner, dobili mnogo jači uticaj u svijetu. Ukupna proizvodnja ide isključivo na svjetsko tržište. U Alumini najavljuju da će već naredne sedmice sa novim strateškim partnerom krenuti u izgradnju novog proizvodnog objekta.